Kola su se zanijela i stala. I izišao sam iz auta, ovaj Nedžad, on je bio, njega je Rapalos razvalio po stomaku negdje. U leđa nam je pucato. Pa mi držimo 80.000 Turaka u krugovima. Gađali su nas od vodećih raketa, tenkova, po 3-4 tenka dođu, poredaju se i gađaju nas. Ne postoji srpska linija niti utvrđenje koje se ne može zauzeti, govorio je Ejub Golić, prijeratni autoprevoznik, tokom agresije komandant samostalnog brdskog bataljona iz Glogove, podrinjski heroj bez ordenja. Neprijatelja je u oči gledao. Vjerovao je da ne može poginuti, sve dok svoj narod ne dovede do slobode.